Na redu je Suita, Svijet oko nas, koja isto tako govori o našem položaju glazbenom od hrvatske narodne glazbe preko glazbe okoline i nešto Ellingtona, nešto klarineta, prvi put večeras, Mak Murtic je autor. Thank you.
Jazz Suita Svijet oko Nas. Mak Murtic. Mak Murtic. Marko Lazarić bubnjevi, Julije Nikoš, klavir. Naši vođe sekcije, Marin Ferketin, solo trombon. Antonio Geček, solo na prvoj trubi. Klarineti, Kovačević Željko, Ivan Ivanović.